Nemoguće da čovjek kaže ja musliman i da ne radi dobra djela. Na koliko mjesta u Kur'anu Allah Dželešanu kaže džezaen bima kanu ya'malun, kada govori o džennetlijama kaže a to im je nagrada za ono što su radili. Ne može se ljudi džennet zaradit džaba. Evo vi ovdje, pošto je dunum zemlji, ma moraš 8 prštenova dat za dunum zemlji. Šta misliš pošto je kuća u džennetu? Ni bi ja ime mi haso, elhamdulillah, u džennet idi. Neš Boga mi haso, neš Boga mi haso. Bez namaza, bez posta, bez izbjeglavanja kladionica, bez krađe, nema dženneta. Džennet je mnogo skuplji da bi ga insan mogu imenom samo zaraditi. Pa kad kažem vjerujem, onda to iz toga proizilazi, moram biti pokoran, moram klanjati i tako dalje. Nemojte zaboraviti da je Allahova milost velika. Uzvišeni Allah kad insan uradi dobro djelo, onda mu piše 10. Za dobro djelo u islamu se piše 10. Kaže Abdullah ibn Mes'ud, teško onomi čije jedinice nadvladaju desetice. Na sudnjem danu se dobra djela i loša vladaju. Ako ti privagnu loša djela, a pisala su se jedan po jedan, a dobra djela se pisala po 10, i tvoja loša djela nadvladnula, ma nema u tebi hajra nikakvu. Teško onomi čije jedinice nadvladaju desetice. Isto tako, uvijek u islamu je djelo bolje kada prilaznog je karaktera. Dobro je da sjediš učit Kur'an, dobro je da zikriš, ali je mnogo bolje kad uradiš nešto da ima neko drugi korist. Vidjeli smo na hadis da poslanik alejhi selam kaže, ja volim biti na pomoći bratu muslimanu nego da bude mjesec u itikafu. Kad je u itikafu, samo poslanik ima korist. A kada pomogneš bratu muslimanu, svi tada imamo korist. Zato se trudite da uvijek jedni drugima na pomoći budite. Isto tako, kontinuirano djelo, makar bilo sitno, bolje je nego veliko, ali jedno. Imate ljudi, efendija održi hudbu, razlježi se i 20 maraka na Sergiji grupi. I on 10 godina, kad god hoće nešto dat, šeta u duje. Pa znaš ti si kaj dao onda 20 maraka? I taj lik uvijek šuti. A čovjek daje po marku. On svaki Sergije po marku. On za 10 Sergija je stigao onoga što je dao 10 maraka. Ali on svaki put sebi kaže, ja sam malo dao, ja ću uvijek davat. Pa je kontinuirano djelo bolje nego neko drugo koje je krupno, ali ga samo jednom u životu čovjek uradi. Isto tako, čuvajte se da svoja dobra djela berete u šuplju kesu. Vi ste ovdje većinom svi koji razumijete te termine, kad odeš na nju, bereš krompir, pa šuplja kesa, ti bereš, ono ispada za tobom. Imate muslimana koji dobra djela tako prosipaju. Kaže Allah poslanik u dostupnom hadisu. Doći će ljudi na sudnji dan. Imaće iza sebe velika dobra djela od namaza i od zekijata i od posta. Velika kao brda. Ali kaže, udario ovoga, opsovo ovoga, uvijedio onoga, ukro od onoga, ubio onoga, potvorio onoga. Pa će ljudi grabiti od njegovih dobrih djela. Kako se ti vrijeđu ljudi grabi? Pa će mu, kaže, ljudi se razgrabiti. Još nije podmirio, to je belaj! Ima drugi način obhođenja. Snio bi grijeha njemu. Kaže Allah poslanik, hadis bilježi Buhari i Muslim, thumma tudiha fi nar, a zatim će ga baciti u vatru. Allahu ekber. Došao na početku sudnjeg dana, alhamdulillah, vidi dobrih djela ko brda, i namaz, i post, i hađ, on se uze, ali jezik, nije čuo jezik, vrijeđu muslimane, psovu, potvaru i tako dalje. Pa čuvajte se, čuvajte se. Danas je teže očuvat dobro djelo nego ga uradit. Lako ga je uradit, hajde ga sačuvaj, da ga ovaj jezik ne potroši.